Evo kažemo, slobode ima, međutim nema dovoljno. Mi smo, da kažemo, od početka ovih demokratskih procesa uspeli jako puno po pitanju slobode vjere u javnom prostoru. Prije svega tu je, naravno, naš zakon o slobodi vjere i pravnom položaju vjerske zajednice u Bosni i Hercegovini. Tu su, naravno, garancije iz Ustava, iz Evropske konvencije. Međutim, još uvijek imamo slučajeve kršenja prava na slobodu vjere i pogotovo smatram da ima tu dosta zaostavštine iz starog komunističkog sistema u smislu da je još uvijek da je vjera privatna stvar, što naravno nije tačno i to je jedan proces da mi pokažemo i dokažemo da u građanskom društvu, u demokratskom društvu, da je religija javna stvar i da i vjerski službenici i vjernici mogu javno ispoljavati svoju vjeru i rekao bih, puno toga urađeno, međutim, ima još problema i rekao bih, najviše problema ima u pitanju radnog odnosa na radnom mjestu. Recimo, imate situacije da se nam omogućava radnicima da odu na svoju semičnu molitvu ili, recimo, neke osobe da bijaju otkaz, ne mogu se zaposliti zato što imaju određenu vjersku odoru ili neki vjerski izgled. Smatramo da je to sve neprihvatljivo i da trebamo se svi zalagati i boriti da imamo puno poštivanje slobode vjere. To je aktivna tema, ne samo kod nas, nego i širom Evropi. Međutim, mi moramo imati u vidu jednu vrlo važnu stvar. Ako nemamo uvijek, koju vrlo često prebrigujemo, to je da u Evropi imate različite modele sekularnih država. Međutim, imate različita društva koja održavaju taj sekularni sistem. Znači, mi ovdje u Bosni i Hercegovini smo multikonfesionalno i religiozno društvo, što je jako važno. I samim tim moramo voditi računa o slobodi vjere, što znači također da državne institucije moraju više pažnje posvećivati pitanje slobodi vjere. Imate u Evropi društva koja nisu uopšte religiozna, za njih religija nije bitna, to je sasvim demokratski, sasvim je to u redu i mi možemo to shvatiti, ali takva rješenja ne treba nametati u Bosni i Hercegovini kad smo mi, kao kažem, i religiozni i multikonfesionalni. I ja smatram da mi ovdje moramo više pažnje posvetiti pitanju slobode vjere i moramo da kažemo svi više da se založimo da na neki način izbalansiramo i pitanje slobode vjere, a i s druge strane obaveza prema državi i prema poslodavcu. Ja lično, ja sam dosta napisao dvije knjige. Prva knjiga se bavi slobode vjere u Evropi. Nedavno mi je izašla druga knjiga, Sloboda vjere na radnom mjestu u Sjedinjenim Američkim Državama. S obzirom na naše karakteristike društva, kojima sam već rekao, znači i multikonfesionalno i religiozno društvo, ja lično smatram da je za nas najbolji model koji primjenjuje u Sjedinjenim Američkim Državama. To je jedna, naravno, sekularna država, to je država sa razvijenom demokracijom, ali, da vam kažem, na vrlo lijep način uvažavaju pravo na slobodu vjere. Drugim riječima, oni omogućavaju radnicima, građanima, lična vjerska obilježja, ali ličnog karaktera. Ne može se dozvoliti da država preuzme određenu religiju, da država zastupa određene religijske stavove, ali građani i uposlenici kao svoje lično obilježje imaju pravo da to nose na sebe, da to ispoljavaju kao njihov lični identitet. Ukoliko to neće ugrožavati prava drugih, ukoliko to neće ugrožavati radni proces na poslu, i naravno, evo kao sam rekao, nikad se ne smije steći dojam da je država preuzela određenu religiju. Ja ću vam reći, Evropa se mijenja. Krupne promjene se dešavaju u Evropi. Ja sam svoje vremeno, kad smo radili zakon o slobodi vjere, ja sam se trudio da pogledam primjere iz Evrope. I, recimo, pratio sam Evropsku uniju i njene institucije. Vjerujte mi, tamo, ne da nije bio ured za religiju, nije bilo čovjeka koji se bavio zvanično. A sada, recimo, nedavno je izabran od strane Evropske komisije specijalni izaslanik za pitanje slobode vjere. Znači, Evropa se mijenja. Evropa sve više posvećuje pažnju religiji, sve više shvata koliko je značaj religije, a pogotovo ako uzmem u obzir sada ove migracijske procese da dolaze ljudi u Evropu koji, vjerujem, su također religiozni. Ja sam ubijeđen da će Evropa u narednom periodu sve više i više posvećivati pažnju religiji i s obzirom na interakciju između evropskog i američkog pravosuđa, ja vjerujem i nadam se da će Evropa preuzeti određene dobre prakse i svih američkih država.